Draga moja braćo, Islam nas je poučio da vjernik ne smije živjeti odvojeno od svoje braće muslimana. Njegov problem sa kojim se susreće i njihovi problemi sa kojim su pogođeni tretiraju se u šerijatu jednim problemom. Pa ne smije živjeti u svojim utopijama i u svojim maštama daleko od svoje braće muslimana. To je došlo u jednom hadisu jasno spomenuto, taj smisao u hadisu koga bilježi vam Tabarani od Hudejfa radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se ne brine o stanju muslimana ne pripada muslimanima. Ovaj hadis, iako ima slab lanac prenosilaca, njegovo značenje potvrđuje Kur'an i vjerodostojan sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od toga su riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla: Muhammed je Allahov poslanik. Oni koji su sa njim žestoki su prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako čine ruku i sežde i do kraja ajet. I od toga je ajet u kojoj uzvišeni Allah tebarak ve taala kaže, prevod značenja: o vjernici, ko se od vas odmetne od svoje vjere, pa Allah će doći sa drugim narodom koji njega vole i koje on voli, koji će biti milostivi prema vjernicima, a ponosni pred nevjernicima. Borit će se na Allahovom putu i neće se bojati zbog toga ničijeg prijekora. I došla je potvrda toga značenja u hadisu koga bilježi ima Muslim u svome sahihu od Nu'mana ibn Bešira, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi i samilosti je kao primjer jednog tijela. Kada oboli jedan njegov organ, cijelo tijelo pati od nesanice i temperature. I došlo je njegovo značenje kod Buharije i kod Muslima u rivajetu od Musa al-Ešarija, u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: vjernik je u odnosu na vjernika kao jedna tvrđevina, kao jedna zgrada, kao jedno zdanje. Je šutu ba'du ba'da, jedan drugoga podupiru, jedan drugoga pomažu, jedan drugoga učvršćuju. Šta je uloga tvrđave? Da štiti čovjeka od temperature, od hladnoće, od kiše, od snijega, od vjetra, od svega što bi ga moglo pogoditi, pa kakvu ne bi zadati. E takvi su vjernici jedni prema drugima. Pa je uzvišeni Allah tebarak je od tjela učinio islamsko bratstvo među vjernicima i povratio ih on tebarak je od tjela i povratio ih je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jer se cilj šerijata ne može ostvariti osim uz postojanje islamskog, iskrenog islamskog bratstva. Jedan od plodova islamskog bratstva jeste da pomogneš svoga brata muslimana kada se nađe u nevolji. Kada ga pritisne kakva nevolja, da ga pomogneš. Jer će se Allahova milost spustati na robove dok budu pomagali jedni druge. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježi imam Muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko otkloni kakvu nedaću od muslimana na dunjaluku, Allah će sa njega otkloniti nedaću od ahiretskih nedaća, kada mu bude najpotrebniji. I ko odgodi vraćanje duga čovjeku koji je prezadužen, ili mu oprosti dug, Allah te barake wa ta'ala će oprostiti njemu i na dunjaluku i na ahiretu. I ko prikrije muslimana, Allah će prikriti njega i na dunjaluku i na ahiretu. I kaže na kraju hadisa poslanik sallallahu alejhi ve selleme: i Allah pomaže svoga roba dok on pomaže svoga brata muslimana. Allah pomaže svoga roba dok pomaže svoga brata muslimana.
Pa kada prestaneš pomagati svoga brata muslimana, a u mogućnosti si da to učiniš, očekuj da će uzvišeni Allah te barake odala tebe iskušati nečim, jer u najmanju ruku da ti neće on više biti u pomoći. A koga uzvišeni Allah ostavi, da je u istinu ostavio. Kada je jednog ashaba upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako nam prenosi Omar radijallahu anhu u predaji koju bilježi imam Tabarani, koje je to djelo najvrijednije kod Allaha tebareke ve teala? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da razveseliš svoga brata muslimana. Jedno najbolji djela da razveseliš svoga brata muslimana. Bilo da ga obučeš ili da ga nahraniš ili da mu kakvu potrebu obaviš, da uradiš nešto za njega. Ibn Omar kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je u predaji bliže imam Tabarani i za nju kaže imam el-Munziri, šejh el-Albani, da je vjerodostojna, odnosno da je dobra, da je hasen. Allah ima određene blagodati koje je dao ljudima. I te će blagodati ostati pri njima i kod njih, dok ih budu koristili u službi muslimana. Imaš određenu blagodat, uzvišeni da Allah počastio određenom stvari. Kada tvoja sposobnost, umna ili fizička, bude u službi muslimana, uzvišeni Allah će dati da ta blagodat ide i da teče. Neće joj biti kraja ako Bog da. Jer kaže dalje u nastavku hadisa, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, sve dok im ne dosadi. Dok im ne dosadi da služe svoje braći muslimanima, kada im dosadi, kaže nakaleha ila gajrihim. Onda će te blagodati prebasti drugim ljudima koji će raditi kao što su oni radili. I došlo je u hadisu koga bileži imam al-Kuda'i u svojom musnedu sa dobrim lancem prenosilaca. Isto tako bileži imam al-Bidunija od Džabira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbolji ljudi kod Allaha azza ve džel su ljudi koji najviše koriste svome društvu ili koji najviše koriste ljudima. A u drugoj predaji, najdraži Allahu su oni koji koriste ljudima. Kada bi samo razmislili o riječima Allaha tebareke ve teala, odnosno riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam al-Isfahani i bilježi ga također ibn Dunija sa dobrim lancem prenosilaca, kaže da odem obaviti kakvu potrebu mome bratu muslimanu, draže mi je nego da boravim u ovoj džami mjesec dana u etikafu. Poslanikova sallallahu alejhi ve sellem džamija, najbolja džamija na zemaljskoj kugli, nakon u Mesdžidu Haram. A i'tikaf, povlačenje u džamiju, je jedan od najboljih ibadeta nakon farzova i vađiva. Pa je pored toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao prednost obavljanju potrebe muslimana i njegovo pomaganje nad takvim jednim ibadetom. Ovo nikako ne znači spuštanje ibadeta, no međutim ovo nam ukazuje na odliku pomaganja braći muslimanima. Hasan al-Basri je govorio da pomognem mome bratu muslimanu i da mu obavim nekakvu potrebu, draže mi je nego da klanjam hiljadu rekiata. Ovo je zabilježio Ibn Abi Dunja u svome dijelu Qada'u al-Hawa'ij. Ima dijelo koje se zove obavljanje potreba muslimanima, pomaganje muslimanima, služba muslimanima. Napisao je posebno dijelo i sakupio sve rivajete i verzije u tom svome dijelu koje govore o ovoj temi. Možete li zamisliti da je uzvišeni Allah te barake wa ta'ala uveo u džennet ženu nemoralnicu od Benu Israiva zato što je napojila dželletu mu Allah psa. Psa je napojila i zato je uvala u džennet. Pa šta je onda sa čovjekom koji napoji brata muslimana? Ili ga obuče ako je neodjeven? Ili ga nahrani ako je gladan? Ili ga nasihati ako je potreba nasihati i slično tome? Kakva je nagrada za vjernika u tome slučaju? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako bilježi Buharija i Muslim od Ebu Musa,
rekao jednoga dana.